Iako je poskupljenje struje od 20% bilo najavljeno već u prvim mesecima godine, u vladi se od toga odustalo. To bi, kako kažu, ugrozilo standard u uslovima kada su zarade zamrznute, a 80.000 penzionera prima manje od 15.000 dinara. Vlada sada treba da donese odluku o novom, manjem procentu poskupljenja i ujedno da razmotri finansijski plan EPS-a za ovu godinu. To praktično znači da se neće odobriti povećanje zarada radnicima u elektroprivredi. Oni će, kao i zaposleni u celom javnom sektoru, primati plate kao i do sada. Kao čvrsto opredeljenje, to je zaključeno na sastanku premijera i članova njegovog kabineta sa predsjednikom Tadićem. Što bi se dogodilo kada bi vlada popustila pritiscima sindikata, slikovito je opisao ministar rada. Najgore također što može da se dogodi, da se otvori Pandorina kutija, da budemo zatrpani zahtjevima za povećanjem plata, posebno u javnom sektoru, što bi moglo da naruši celokupnu ekonomsku politiku vlade i da ceo ovaj sistem bukvalno se uruši kao kula od karata. Na sastanku je, kako saznajemo, rečeno da bi se od aprila sa sindikatima javnih preduzeća moglo razgovarati o eventualnoj isplati posebnih naknada, a što je juče pomenuo i sam ministar Dinkić. Preduzeća koje ostvaruju neku dobit moći će eventualno da isplate oko Uskrsa neki bonus, ali dok ne vidimo da je Srbija izašla iz recesije, nema generalno povećanja plata. Da vlada praktično samo ispunjava obećanje dato MMF-u, potvrdio je i guverner. Po mojoj najboljoj informaciji, svi ministri se pridržavaju programa Međunarodnog monetarnog fonda, to je da nema povećanje zarada, odnosno penzija tokom ove godine. Na pitanje koliko su realni zahtevi radnika za odmrzavanje zarada, lider samostalnog sindikata odgovara da to zavisi otkud novac za veće plate. Ako je pitanje povećanja iz njihovog rada i stvaranja dohotka, onda mislim da tu nema razloga da ne postoji mogućnost povećanja. Ako je povećanje iz toga što će građani Srbije plaćati veću cenu struje, onda je to prosto neprihvatljivo. U vladi odgovaraju da bi odmrzavanje zarada bilo potpuno suprotno ekonomskoj politici i da se ne može pristati na nerealne zahteve, da se, kako kažu, preko povećanja cene usluga bilo kog javnog preduzeća preliva novac svih građana samo za plate radnika u javnim preduzećima. U drugoj polovini godine, ako rast privrede bude veći od planiranog, navode u vladi, moguće je razgovarati o odmrzavanju plata.